Tradicionalno osmomartovska čajanka u organizaciji Udruženja penzionera iz Knjaževca bit će priređena i ove godine. Kao i svake godine, poziv je upućen svim penzionerima kao i svim građanima Knjaževca. Čajanka će biti 7. marta u 17 sati u holu Doma kulture, pa vas pozivamo, ne samo drage naše drugarice i žene, sve građanke Knjaževca, već i građane da dođu i vide tu manifestaciju i da njoj učestvuju. Kad kažemo da učestvuju, biće prikazan određeni program našeg kulturno-umetničkog društva, a posle toga ispijanje čaja i druženje, razgovor, sve do 19.30 časova. Osmomartovske aktivnosti knjažvačkih penzionera već su započele posetom starim i bolesnim članovima udruženja. Za sutra je zakazana čajanka. Daćemo svoj kulturno-umetnički program koji smo naslovili Imamo vremena za druženje, to je put do sreće. Da, mi penzioneri ne jurimo više za novcem, karijerom ili nekim drugim zadovoljstvima. Mi volimo da se družimo, volimo da budemo sa našim kolegama, a volimo da budemo i sa mlađima. I srećni smo što naše čajanke posećuju i mlade žene Knjaževca. One vole da dođu kod nas, da budu sa nama i nešto od nas nauče. Ja uvek kažem, datumi su belezi prošlosti i putokazi budućnosti. Neka ova naša čajanka 8. marta bude sećanje na prošlost i putokaz kako treba ipak da se sačuva tradicija. Za 8. mart u 19 časova u klubu penzionera zakazano je drugarsko veče, a 10. marta penzioneri će posetiti korisnike gerontološkog centra i stanovnike doma za stara lica Vila Katarina.